Iako su danas registrovana samo dva slučaja pozitivna na virus korona, nije vrijeme za opuštanje. Poruka je iz kriznog štaba Brčko distrikta. 2 milijuna bit će potrošena na poljoprivredni posticaj i realizaciju programa samozapošljavanja u poljoprivredi, potvrdio šef resornog odjeljenja vlade Brčko distrikta Perica Burgić. Osnovni sud Brčko distrikta produžio pritvor jednom od dvojice osumnjičenih za pokušaj ubistva navijača Crvene zvezde. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Iako su u protekla 24 časa u Brčkom registrovana samo dva nova slučaja oboljenja COVID-19, ipak iz štaba za zaštitu i spasavanje upozoravaju da nije vrijeme za opuštanje, jer epidemiološka situacija još nije zadovoljavajuća. O trenutnoj epidemiološkoj situaciji govorili su danas novinarima šef odjeljenja za zdravstvo Akif Pezerović kao i epidemiolog Mirjana Kuzmanović. Bila je ovo prilika i da se najavi početak komercijalnog testiranja u Brčko distriktu. Šef odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge vlade Brčko distrikta Akif Pezerović na današnjoj konferenciji za medije kazao je da je na području Brčko distrikta epidemiološka situacija složena. On je istakao da su u posljednja 24 časa od ukupno 36 testiranih na području distrikta registrovana dva pozitivna lica na virus korona, jedno muškog pola 54. godište i drugo ženskog pola 58. godište. Posljednja 4 dana preko negdje 120 lica je testirano. Istog se vidi u stvari da testiranje dobija na određenoj masovnosti. Što se tiče broja izliječenih, to je broj 72, smrtnih izvoda imamo 15, u okviru zadnja 48 sati imali smo jedno preminulo lice i aktivnih slučajeva je 156. Pezerović je istakao da je na COVID odjeljenju u Brčkom hospitalizovano 17 lica, od kojih su 3 mlađe i 1 srednje i 13 starije životne dobi. 2 lica su sa lakšom kliničkom slikom, sa srednje teškom ih je 14, dok tešku kliničku sliku ima 1 lice. On je ovom prilikom potvrdio i da postoji saglasnost za početak komercijalnog testiranja nakon što je otklonjen problem sa brojem testova, odnosno nabavkom testova. Kao što je poznato i da posjedujemo već odgovarajuće uređaje, aparate za taj dio. Cijena, bilo je razgovora o cijeni, međutim ona nije definitivno određena, pa ne bi sad. Uglavnom, u svakom slučaju, to će biti konkurentna cijena u odnosu na okruženje. Pezerović je najavio i masovnu nabavku zaštitnih sredstava i opreme, lijekova i sredstava za dezinfekciju u vrijednosti od preko 1 milijun maraka. Šef higijensko-epidemiološke službe pododjeljenja za javno zdravstvo Brčko distrikta Mirjana Kuzmanović ovom prilikom je poručila građanima da nije vrijeme za opuštanje kada su mjere i preporuke kriznog štaba u pitanju. Naša se bolnica, izolatorijum na plućnom i na grudnom odjelu na ginekologiji se puni iz dana u dan sve više i više oboljelih osoba, a oni sa teškom kliničkom slikom koji ne možemo ovdje da reanimiramo, onda je šaljemo za Banja Luku i već su 2 ili 3 slučaja u Banja Luci, veoma teška slučaja. Prema tome, nemojte da se, ne treba da se zanosimo i zavaravamo da je ovo bezazleno. Kuzmanovićeva je istakla da je među zaraženima i 8 ljekara i medicinskih tehničara. To je sve neodgovornost, kaže vam, neodgovornost, bez obzira, ja sam zdravstveni radnik, ali to je neodgovornost prema sebi, što znači ne nosi se lična zaštitna oprema, drugo, ne drži se distanca, treći, ne radi se pranje ruku i dezinfekcija ruku. Budimo odgovorni prema sebi, jer ukoliko smo odgovorni prema sebi, onda smo odgovorni i prema pacijentima, društvu i okolini, zaključila je Kuzmanovićeva. Od ukupno 13 milijuna konvertibilnih maraka, za koliko je nedavnim rebalansom uvećan budžet Brčko distrikta, 2 milijuna rezervisano je za oblast poljoprivrede. U resornom vladinom odjeljenju najavljuju da će najveći dio sredstava biti upotrebljen za isplatu podsticaja. Međutim, 500 000 maraka bit će usmjereno za realizaciju programa samozapošljavanja u poljoprivredi za 2020. godinu.
2 miliona konvertibilnih maraka obezbijeđenih trećim ovogodišnjim rebalansom budžeta Brčkog distrikta za poljoprivredu svakako je respektabilna cifra koja zajedno sa već rezervisanih 8 miliona maraka u osnovnom budžetu za posticaje u 2020. zaklapa veliki dio obaveza prema farmerima, ali ne i sve, kaže Perica Burgić, šef vladinog odjeljenja za poljoprivredu. Ta sredstva najvjerovatnije će biti povećana i u narednom rebalansu. Ja se tako nadam i tako želim i tako mislim, a što se tiče samog rebalansa, rebalans kao rebalans, on je obezbijedio određena sredstva, znači za posticaj u poljoprivrednoj proizvodnji za 2020. godinu, zatim je obezbijedio i dodatni 500.000 za samozapošljavanje u poljoprivredi. Burgić posebno važnim smatra što će iz ovih sredstava po trećem ovogodišnjem rebalansu biti isfinansiran program samozapošljavanja u poljoprivredi za 2020. jer će na taj način sa evidencije Zavoda za zapošljavanje biti skinut novi broj do sada nezaposlenih lica. Programom za 2019. godinu koji je nedavno realizovan, implementaciju je doživjelo 27 podnesenih biznis planova. Nadamo se i ja se sam u to ubijeđen da ćemo u narednom periodu sa većom angažovanošću objaviti i javni poziv za sljedeće samozapošljavanje i nadam se da ćemo u ovoj godini uspjeti da i tu, što se kaže, akciju jednog novog samozapošljavanja završimo, što se nije desilo, pravo da vam kažem, godinama unazad. Burgić kaže da 10 miliona konvertibilnih maraka svakako neće biti dovoljno za finansiranje ukupnog posticaja i drugih potreba u agraru Brčkog distrikta u 2020. godini, jer primjera radi, podsjeća šef odjeljenja za poljoprivredu, u prošloj godini samo za posticaj izdvojeno je 13,5 miliona konvertibilnih maraka. Smatramo da će biti još sredstava koja će se morati nadomiriti da bi naši poljoprivredni proizvođači prije svega bili zadovoljni i s tim sredstvima i da bi svoju proizvodnju održali na nivou barem 2019. godine. Što se tiče detalja o realizaciji posticaja u poljoprivredi za ovu godinu, proces u formalnom smislu nije ni pokrenut jer još uvijek nije stavljena tačka na sadržinu ovogodišnjeg pravilnika o posticajima u poljoprivredi, iako usaglašavanja o tom dokumentu traju dosta dugo. Cilj je, kaže Perica Burgić, da se odredbe pravilnika tako urede da traju puno duže nego što je to do sada bio slučaj. Na taj način proizvođači bi imali jasniju perspektivu i više samopouzdanja kada su preduzetništvo i investicije u pitanju. Osnovni sud Brčkog distrikta produžio je za još 2 mjeseca pritvor 22-godišnjem mladiću sa inicijalima MD, koji je jedan od dvojice osumnjičenih za pokušaj ubistva navijača fudbalskog kluba Crvena zvezda na dijelu magistralnog puta Brčko-Bijeljina kod Trnjaka u junu ove godine. Pritvor za MD, koji se sumnjiči za nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih materija, produžen je na prijedlog tužilaštva u Brčkom zbog toga što i dalje postoji opasnost da bi mogao pobjeći i uništiti, sakriti, izmijeniti ili falsifikovati dokaze ili tragove važne za ovaj krivični postupak. Kako je saopšteno iz tužilaštva, ova pritvorska mjera produžena je i u predmetima za izvršena ubistva za koja se pred lokalnim pravosuđem u distriktu Brčko aktivno procesuira 6 lica. U nastavku evo i ostalih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. U posljednja 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske i Univerzitetskoj bolnici u Foči izvršeno je testiranje 519 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 98 osoba u Republici Srpskoj. Radi se o 46 muških i 52 ženske osobe, od kojih je 16 mlađe, 62 srednje i 20 osoba starije životne dobi. U isto vrijeme prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva, kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona.
U protekla 24 časa u Federaciji Bosne i Hercegovine testirano je 596 uzoraka, od kojih je 73 pozitivno na virus korona. Preminulo je 10 lica. Zaključno sa današnjim danom u Federaciji Bosne i Hercegovine aktivno je 3505 slučajeva pozitivnih na virus korona. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić najavio je da će biti donesena naredba da se sve bolnice aktiviraju kao izolatorijumi za oboljele od COVID-19. Nakon sastanka sa predsjedavajućim oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, kantonalnim premijerima, čelnicima kriznog štaba Ministarstva zdravstva i federalnih uprava policije, inspekcije i civilne zaštite, Novalić je rekao da je epidemiološka situacija u tom entitetu loša, te da se virus nekontrolisano širi, prenose federalni mediji. Na području Evropske unije do kraja godine bi mogla biti spremna vakcina protiv koronavirusa. Kako je saopštila Stella Kyriakides, čelnica Evropske komisije za zdravlje i sigurnost hrane, u izjavi za njemački list Handelsblatt, postoje dobri pokazatelji da bi vakcina mogla biti razvijena do kraja godine. Navela je kako vakcina neće odmah riješiti sve probleme, ali da bi mogla pomoći u postepenom vraćanju stanja u normalu, naročito vakcinacijom kritičnih masa, pogotovo onih koji su u rizičnim grupama. Predsjednik Udruženja povrtara Republike Srpske Brane Mastalo rekao je da bi najava da će u Srpskoj danas početi otkup povrća koji će obezbijediti vlada mogla da znači mnogo za povrtare ukoliko ova mjera bude sprovedena kako je to zamišljeno. Mastalo je naveo da je na nedavnom sastanku sa predstavnicima nadležnog ministarstva, prerađivača i otkupljivača povrća predložio da iznos od 2 miliona konvertibilnih maraka, koliko je predviđeno da vlada Srpske izdvoji za zbrinjavanje do 20.000 tona povrća, budu upućena proizvođačima povrća kako bi imali korist. Prihodi od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini manji su za 9,6% u 7 mjeseci ove u odnosu na isti period prošle godine i iznose 4,121 milijardu konvertibilnih maraka, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Nakon loših rezultata prouzrokovanih pandemijom u aprilu i maju, prihodi u junu i julu približili su se prošlogodišnjim, navedeno iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. U nastavku objektiva ponovo o lokalnim aktuelnostima. Opštinski odbori Narodnog demokratskog pokreta i Srpske demokratske stranke te nezavisne stranke dr. Mihajlo Tovirac potpisali su danas u Šamcu koalicioni sporazum. Kako je istaknuto na ceremoniji potpisivanja, sporazumom je predviđena podrška kandidaturi Đorđa Milićevića za načelnika opštine na predstojećim lokalnim izborima. Dobitnu kombinaciju ne treba mijenjati. Slogan Ljudi prije svega u protekle 4 godine u Šamcu je najvećim dijelom i ispoštovan, pa ovi potpisi na koalicioni sporazum čine zapravo logičan nastavak političke saradnje na lokalnom nivou. Đorđa Milićevića za načelnika opštine, pored njegove stranke NDP-a, podržali su i šamački SDS te nezavisna stranka dr. Mihajlo Tovirac. Ova koalicija ostaje otvorena i za sve one druge stranke koje žele da se priključe koaliciji koje smatraju da Đorđe Milićević treba da pobjedi na ovim lokalnim izborima. Srpska demokratska stranka je zadovoljna sa dosadašnjim radom aktuelnog načelnika Đorđa Milićevića i u posljednje 4 godine i sa privrednim razvojem, razvojem u poljoprivredi i sa razvojem putne infrastrukture. Nezavisna stranka dr. Mihajlo Tovirac do sada je bila u opoziciji, a lider stranke kaže da je Milićević zadobio njihovo povjerenje jer je ispunio sve što je obećao. Zadobio je povjerenje naše stranke upravo sa tim što smo našli jedan veliki koeficijent zajedničkog sadrživaca u zajedničkom programu i nismo našli neku grešku, neku zamjerku u dosadašnjem radu gospodina Milićevića i mislim da će veoma lako, mnogo lakše nego prošli puta pobijediti ove sezone. Đorđe Milićević, koji je i predsjednik opštinskog odbora NDP-a u Šamcu, aktualni načelnik i kandidat za istu funkciju na narednim izborima, rekao je da je za dobrobit svih građana potrebno odgovorno, disciplinovano i predano rukovođenje opštinom i da će u tom smislu biti nastavljena i dosadašnja dobra saradnja i sa vladom Republike Srpske i sa savjetom ministara. Najveći dio onoga što smo obećali 2016. smo sproveli ovdje na području opštine Šamac i siguran sam da je danas Šamac u svakom svom segmentu bolje mjesto za življenje.
infrastrukturno drugačije grada nas izgleda. Preko 10 miliona konvertibilnih maraka investicija je ovdje u gradu. Ovdje ćemo za koji dan imati i povratak institucija, dakle osnovnog suda u Šamcu. Ono što nismo mogli ni da obećamo građanima 2016. godine, imamo savremeni dječje obdanište ovdje. I ono što je posebno bitno, dali smo podršku svakom investitoru. Preko 200.000 konvertibilnih maraka smo uložili u domaće privrednike na području opštine Šamac. Milićević je naglasio da su građani bili svjedoci velike razlike u upravljanju opštinom do 2016. godine i nakon toga. A na ovoj svečanosti izrekao je i jednu veoma smjelu ocjenu. Tvrdi naime da su u protekle 4 godine u Šamcu iskorijenjeni svaki vid nepotizma i korupcije. Služenjem liturgije u crkvi Svetog Pantelejmona, lomljenjem slavskog kolača i polaganjem vijenaca na spomenik poginulim borcima u odbrambeno-otadžbinskom ratu, ubijeljeni je obilježeno Pantelino, krsna slava grada. Liturgiju je služio vladika Zvorničko-Tuzlanski Fotije, a kum slave ove godine bio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Nakon liturgije u crkvi Svetog Pantelejmona, koju je služio vladika Zvorničko-Tuzlanski Fotije, u skladu sa propisanim epidemiološkim mjerama obilježena je slava grada Bijeljine Pantelino. Osim predstavnika grada, svečanoj ceremoniji prisustovali su gradonačelnici i načelnici bratskih gradova Novog Sada, Zrenjanina i Kosjerića, te srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je ove godine bio i kum slave. Gradonačelnik Bijeljine Mića Mićić najavio je realizaciju brojnih projekata u Semberiji. Svi projekti koje smo najavili u prethodnih nekoliko dana i koji su predmet našeg sporazuma, kumstva i prijateljstva, prije svega autoput koji će biti put u budućnost našeg grada i naših građana, pored toga zaštita od poplava i uređenje drinskog nasipa, uređenje kanala Dašice i kroz grad, da ne govorim da je projekat budućnosti i autobuska stanica i ulica od autobuske stanice prema fakultetu. Posebno ono što smo se dogovorili da napravimo studentski centar, odnosno studentski dom. Dodik nije krio zadovoljstvo zbog kumstva. On je naglasio da je Bijeljina veoma perspektivan grad i izuzetno važan za Srpsku. Grad u kojoj je zagledana i Republika Srpska sa stanovišta budućnosti i razvoja, i drago mi je što smo zajedno uspjeli da preciziramo i okupimo se oko projekata koje ćemo raditi ovdje u narednom periodu, negdje oko 17 važnih gradskih projekata, infrastrukturnih i komunikacijonih, koji će obezbediti i komunikaciju putem izgradnje autoputa i bolji standard putem gasifikacije, kao i zaštitu od velikih voda kako smo imali 14. godine. Mićić je još jednom naglasio važnost sporazuma sa SNSD-om za Semberijom. Potpuno smo uvjereni da ova saradnja treba da bude model saradnje u budućnosti, i ono što je i predsjednik Dodik rekao, samo sloga kuću gradi i zajedničkim snagama sve možemo uraditi za dobrobit naših građana, i siguran sam da će početi dobra saradnja. Nakon polaganja vijenaca na spomenik poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata, Mićić i Dodik posjetili su spomen sobu poginulim borcima sa područja Semberije i Majevice, gdje se Dodik upisao u knjigu žalosti. Bivši komandant 2. pješadijskog bataljona 1. posavske brigade Vojske Republike Srpske Jovica Savić sahranjen je u nedjelju popodne na groblju Šumari u Brčkom. Prethodno je u Brčanskom domu kulture održana komemoracija kojoj su prisustvovali brojni Jovičini saborci i prijatelji iz društvenog života Brčko distrikta svih nacionalnosti. Među njima je bio i gradonačelnik Brčkog Siniša Milić. Od Jovice Savića kao saborca i dobrog komšije oprostio se Simika Mihajlović. On je istakao da svi koji poznaju Jovicu Savića u ratnim vremenima pamte ga kao dobrog i poštenog komandanta, u miru kao vrijednog sportskog radnika, a prije svega kao dobrog čovjeka. Druže ljubim, kako ćemo ga svi pamtiti, i u tim krugovima stvorio krugovima prijateljstva. Među demobilisanim borcima također bio vrlo ljubim. Ostaće upamćen kao neumorni borac, predavac za napredak svog donjeg prezika u svakom pogledu. Najzaslužnije za izgradnju stadiona i škole u mjesnoj zajednici. A spomenik našim poginulim borcima u donjem prezijiku ostaće kao svjedok velikog pregalaštva našeg bratana Jovice. U vječnost je otišao kao predsjednik vojnih starešina Republike Srpske u Brčkom. Thank you.
Iako su danas registrovana samo dva slučaja pozitivna na virus korona, nije vrijeme za opuštanje. Poruka je iz kriznog štaba Brčkog distrikta. 2 milijuna bit će potrošena na poljoprivredni posticaj i realizaciju programa samozapošljavanja u poljoprivredi, potvrdio šef resornog odjeljenja vlade Brčkog distrikta Perica Burgić. Osnovni sud Brčkog distrikta produžio pritvor jednom od dvojice osumnjičenih za pokušaj ubistva navijača Crvene zvezde. Gledali ste još jedan objektiv, sa vama smo ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. U Bosni i Hercegovini danas je prevladavalo sunčano uz malo da umjerenu oblačnost. Poslije podne ponegdje u Bosni i Hercegovini mogući su lokalni pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab do umjeren, veći dio dana sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 16 do 21, na jugu do 25, a dnevna od 28 do 33 stepena Celzijusa. U utorak se prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda prognozira sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne u Bosni su mogući rijetki lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 16 do 21, a najviša dnevna od 29 do 35 stepeni Celzijusa. U nastavku pogledajmo zabilježene temperature danas širom naše zemlje. Danas je u Brčkom preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Temperatura se kretala u intervalu od 18 do 32 stepena Celzijusa. Sutra se na području Brčkog distrikta prognozira vedro, sunčano i toplo vrijeme. Temperature će se kretati u intervalu od 19 u jutarnjim satima do 32 stepena Celzijusa u najtoplijem dijelu dana. I narednih dana zadržat će se vedro, sunčano i toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura zraka bit će 32 stepena Celzijusa. Poštovani gledaoci, toliko o vremenskim prilikama danas. Hvala vam za pažnju.